Žana Marijana Prokić i Isidora Simonović, učenice su srednjih škola i korisnice doma za smeštaj učenika i studenta u Jagodini. Ove godine one su organizovali lirsko veče na kome su se mogle čuti prepoznatljive muzičke numere koje su izvodili talentovani đaci i studenti, kao i priče, pesme i literarni radovi. Ove godine, za razliku od prethodnih, celokupna organizacija literarne večeri je poverena đacima. Nas dve smo odlučile da to preuzmemo na sebe i da organizujemo lirske večeri, zato što smo shvatili da u domu ima jako talentovanih učenika i koji pišu i u okviru slobodnog vremena ili u okviru sekcija koje imamo u domu, i onda smo shvatili da je to idealna prilika da oni pokažu šta su zapravo stvorili i još jedna prilika za druženje, jer mi u okviru lirskih večeri imamo i muzičke delove gde se zabavljamo, i dok organizujemo sve to mi se takođe i družimo, tako da to je idealna prilika da na svim poljima sarađujemo. Lirsko veče je prvi put organizovano pre 10 godina na inicijativu vaspitačice Dragane Kiklić. Tradicija se održala do danas. Ove godine je specifična situacija zato što učesnici večerašnji su naši učenici i studenti, i oni organizuju sve. Od odabira pesama, odabira učesnika, preko odabira pesama koje izvodi muzička sekcija u saradnji sa studentima takođe. Koliko su oni ozbiljni u celoj ovoj svojoj ulozi? Veoma ozbiljni, iz razloga što pristupaju na vrlo specifičan način, odgovorno, daju sebe maksimalno u svemu ovome. U Domu učenika i studenta u Jagodini tokom godine se organizuju brojne manifestacije, počevši od književnih večeri, filmskog festivala, preko predavanja pa do sportskih takmičenja. U Jagodinskom domu je smešteno 230 učenika i 106 studenata.